Uoči obeležavanja Dana državnosti Crne Gore 13. jul, ulice grada Berana okićene su trobojkama. Radnici Agencije za izgradnju i razvoj Berane jutro su službenim automobilima okitili grad na limu, što je izazvalo oštru osudu režimskih medija, iako je u pitanju crnogorska trobojka sa belim orlom, odnosno zvanična zastava nekadašnje knjaževine Crne Gore, koja se vijori i danas. Mediji bliski vlastima u Podgorici kićenje Berana trobojkama propratili su uz komentar da se umjesto simbola Crne Gore u Beranama ističu trobojke, uz poziv državnim organima da istraže da li u ovim radnjama ima krivičnog dela. Pored trobojki, na beranskim ulicama se može vidjeti i tradicionalni crnogorski krstaš barjak sa belim krstom na crvenom polju, kao i aktuelna zvanična zastava Crne Gore sa zlatnim orlom na crvenoj podlozi. Srbi su većinski narod u Beranama, zakonski imaju pravo na stalno istaknutu svoju zastavu, koja se za sada ističe samo u vreme državnih praznika.